dopušteno nevjerniku omogućiti uzimanje umotanog mushafa. Kada se radi o tome da nevjernik uzme umotan mushaf kako bi ga premjestio ili dodao, nije mi poznato da postoji ispravan argument koji to zabranjuje. Mada je, iz poštovanja prema Allahovoj knjizi, preče je da nevjernik ne dodiruje mushaf. Prenosi se da je Sejid bin Džubeir imao slugu vatropoklonika, koji bi mu dodavao umotan mushaf. Hanefijski učenjaci smatraju da nevjernik ne može uzimati mushaf, a Allah najbolje zna. Allahu, Allah.